Ugovor o izvođenju građevinsko-zanatskih radova na otvorenom bazenu Spensa potpisali su VD direktora sportskog i poslovnog centra Živko Popov i predstavnik izabranog konzorcijuma Siniša Zorić. Mi smo potpisnici dva ugovora, jednog sa Ministarstvom sporta i omladine, to je takozvana faza 1, i drugog koji smo upravo potpisali sa sportskim centrom Vojvodina, a radovi na fazi A1 su već uveliko u toku. Nabavljena je oprema koja je vezana za bazensku tehniku. Izveden je jedan deo građevinsko-zanatski radova. U ovom fazu A2-1 se sada izvode građevinski radovi o kojima je i direktor govorio. Drugu etapu radova finansira grad Novi Sad sa 34 miliona dinara bez, to jest 41 milion sa PDV-om. 65 miliona dinara je izdvojeno iz budžeta Ministarstva za omladinu i sport i 65 miliona je izdvojio grad Novi Sad. Radi se o povezivanju bazena sa tribinom, formiranje platoa oko bazena i u pitanju su uglavnom građevinski radovi, osim dela koji se odnose na postavljanje gromobranske instalacije. Rok za završetak ovih radova je 35 dana. I za posljednju fazu će grad izdvojiti sredstva. Procenjuje se da će završni radovi koštati do 35 miliona dinara. Plan je da bazen bude otvoren do 1. jula.